U ovom ćemo videu malo govoriti o standardima kvalitete društveno korisnog učenja, a spomenut ćemo i dijelove projekta društveno korisnog učenja, ono što nazivamo ciklusom društveno korisnog učenja. Koji su standardi kvalitete društveno korisnog učenja? Ono što istraživanja pokazuju je da bi aktivnost bila društveno korisna, treba ispuniti 4 uvjeta. Prvi, već smo ga spomenuli, kritičko mišljenje, drugi je sudjelovanje, treći je učenje i četvrti je društveno koristan rad. Društveno korisno učenje podrazumijeva aktivno, redovno i kontinuirano kritičko mišljenje studenata usmjeravano od strane nastavnog osoblja i partnera u zajednici. Kritičko mišljenje bi trebalo rezultirati razumijevanjem različitih perspektiva svojstvenih izazovima. Nadalje, glavna okolina u projektima društveno korisnog učenja nalazi se izvan fakultetske učionice, u stvarnom svijetu, gdje studenti sudjeluju u životu lokalne zajednice. I zato je to sudjelovanje jako važno. Također, društveno korisno učenje je povezano s nastavnim planom i programom, odnosno relevantno je za studijski program i učenje studenata. Ovo zahtijeva aktivni angažman nastavnika, odnosno akademskog osoblja i sustavno uključivanje. Nadalje, društveno koristan rad podrazumijeva zadovoljavanje stvarne društvene potrebe na način da društveno korisno učenje zadovoljava konkretne izazove zajednice, odnosno relevantnih partnera u zajednici, i da istovremeno bude od značaja za studente. Društveno korisna aktivnost koja zadovoljava standarde kvalitete je smislena i relevantna. Svim sudionicima pruža mogućnosti učenja i produbljenog razumijevanja, i studentima, i nastavnicima, i partnerima u zajednici. Ta aktivnost ima dostižne i mjerljive ciljeve, zadovoljava potrebe i ciljeve definirane od strane partnera u zajednici, osmišljena je i isplanirana od strane studenata koji aktivno surađuju s partnerima u zajednici, te osigurava podršku i poduku za studente od strane akademskog osoblja i mentora u zajednici. Također, društveno korisna aktivnost koja zadovoljava standarde kvalitete je povezana s kurikulumom na eksplicitan način, tako da se ishodi učenja mogu lako povezati s akademskom teorijom i metodologijom. Ta aktivnost ima odgovarajući vremenski okvir za stjecanje iskustava i učenja u zajednici na učinkovit i održiv način, te podrazumijeva aktivno sudjelovanje studenata i partnera u zajednici u svrhu promoviranja aktivnog procesa učenja i produbljenog razumijevanja. Ta aktivnost potiče sustavno promišljanje o procesima i ishodima učenja za sve sudionike i uključuje vrednovanje i dokumentaciju kao sastavne dijelove aktivnosti s ciljem pripreme završne prezentacije rezultata koje evaluiraju partneri u zajednici. Aktivnost konačno procjenjuje ukupni učinak s obzirom na partnere u zajednice, sveučilištu i cijelu lokalnu zajednicu. Što se tiče ciklusa društveno korisnog učenja, on obuhvaća različite dijelove projekta društveno korisnog učenja. Najčešći dijelovi tog ciklusa su priprema studenata i mentora u zajednici, realizacija projekta, promišljanje, demonstracija, evaluacija, proslava. No time ciklus društveno korisnog učenja ne završava, jer i nakon što projekti završe, planiraju se nove primjene sa novim generacijama studenata, sa novim klijentima i partnerima u zajednici, i zato ciklus društveno korisnog učenja obuhvaća još jednu komponentu, a to su nove primjene, to jest on je trajan i nikad ne završava. No postoje 3 osnovne faze projekta društveno korisnog učenja kroz kojeg ćemo proći jednu po jednu. Prva je faza pripreme projekta, potom slijedi realizacija projekta i konačno evaluacija projekta. Nijedan projekt društveno korisnog učenja ne može biti realiziran, a da ne prođe kroz ove 3 faze.